Ova manifestacija pre svega okuplja muzičare, plesače, akrobate, pozorišne trupe i predstavlja jednu radionicu na otvorenom gde svi učesnici, umetnici i publika su ravnopravni učesnici. 2019. je prvi put održana u našem gradu. Evo imamo priliku da se održava treću godinu s obzirom da 2020. zbog cijele situacije s koronom nije održana. Sama manifestacija se održava na 10 lokacija, to jest 10 balkona, kao i završni koncert na glavnoj bini. Ukupno 30 muzičara i planiramo da sledeće godine ovu manifestaciju još više nadogradimo i upotpunimo novim sadržajima.